Mi idemo utorak na sjednicu Narodne skupštine, omogućavamo da se u funkciju uvede predsjednik Republike, polažući zakletvu za taj mandat, ali jednako tako prvi put činimo da prije nego što se u mandat uvede srpski član predsjedništva, da vam polaže zakletvu pred Narodnom skupštinom, tako da će gospođa Cvijanović, koja je 16. znači u srijedu preuzima dužnost u predsjedništvu, dan ranije položiti zakletvu u Narodnoj skupštini, što mi smatramo da je veoma važno i što želimo da uvedemo u praksu i postupanje.